od početka ovog procesa koji jako dugo traje, naš stav po pitanju aktuelnog zakona je isti i ni u jednom trenutku se nije promijenio, a to je da ne podržavamo ovakav koncept zakona i njegove određene odredbe. Također želim da istaknem i sljedeće, da Inženjerska komora nije učestvovala u pisanju zakona, niti je konsultovana po pitanju izrade zakona. Sve odluke po pitanju zakona, svi organi tijela komore su donosili isključivo putem konsenzusa. Svo ovo vrijeme smo zastupali javni interes, interes struke i interes našeg članstva. Učinili smo bukvalno sve što je bilo u našoj moći da sa resornim ministarstvom nađemo zajednički jezik i pružimo makar djelimičnu podršku ovom zakonu. Iz prostog razloga što smo mi, između ostalog, ustanova. Ono što sa žaljenjem danas moram da konstatujem je da je ovim predlogom zakona Inženjerska komora kažnjena, a inženjerska struka podcijenjena kao nikada do sada u našoj istoriji.